Dobroveče. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića i premijera Kosova Albina Kurtija uporedio je sa muvama i komarcima, poručivši da je Srbiji potrebniji autan sprej nego na u odbrani od navodnih napada koji dolaze iz susjedstva. Tačno je, kaže predsjednik Vučić, da Srbija kupuje oružje, ali isključivo defanzivno. Srbija, dodaje, nikada nikog nije napala. Pretpostavljam da se tog odbrambenog napada, tog rata za mir, kako bi rekao talentovani gospodin Marović, dobro sjećaju Vukovar, Dubrovnik, Sarajevo, Prijedor, Srebrenica, Kosovo. Upotreba defanzivnog srpskog oružja po teritorijama nekadašnjih republika SFRJ izazvala je NATO intervenciju na Saveznu republiku Jugoslaviju, protiv čega Srbiji, usuđujem se da pocijetim, nije pomogao autan sprej. Zaboravio je izglede na to tadašnji ministar informisanja Slobodana Miloševića, predsjednik Aleksandar Vučić. Baš kao što je smetnuo sa uma i činjenicu da je Crna Gora članica NATO-a, zaštićena članom 5 Vašingtonskog sporazuma, po kojem je napad na jednu članicu alijanse napad na čitav NATO-savez. Je li zaboravio i da se na Kosovu, koji je on danas da uređuje autan sprejom, nalazi najveća američka vojna baza u Evropi? Vučićevoj ti radi o muvama i komarcima. Prethodila je cirkuska predstava njegove dvorske lude, ministra Aleksandra Vulina, koji otvorenih očiju u sanja pokoravanje Crne Gore odredom srpske konjice. Ministar unutrašnjih poslova u vladi Republike Srbije, inače bivši ministar odbrane, konjicu je gledao samo u western filmovima, a o baratanju oružjem i vojnoj disciplini učio na skraćenom 15-odnevnom vojnom kursu. Naime, u vrijeme Titovi Jugoslavije, lični klovn predsjednika Vučića proglašen je za vojno nesposobnog. Neko ko u JNA nije mogao biti ni gušter, u Vučićevoj satrapiji dogurao je do ministra vojnog, koji, rekohli, danas sanja ratne igre, budući da u prethodnima nije imao priliku da učestvuje. Njegov se pak šef naoružava, ali defanzivno, Sanjajući novu odbranu Srba po modelu Vučićevih duhovnih i političkih očeva Vojislava Šešelja i Slobodana Miloševića, njihovih ministara i generala osuđenih u Haškom tribunalu za najteže ratne zločine. Gdje god su Vučić i Vulin branili Srbstvo, ostajali su razoreni gradovi, logori, zločini, masovne grobnice, silovane žene. Buča prije Buče, Srebrenica, Batajnica. Knin i kolone izbjeglih i ostavljenih Srba. Nemojte nas više braniti, najljubaznije vas molimo. Počinje dnevnik gradske radiotelevizije. Ja sam Mirka Dević, a ovo je Vijest dana.